Svečano otvoren novi odsek za hemodijalizu u Subotičkoj bolnici. Vrednost investicije je preko 20 miliona dinara. Danas se obeležava Dan Evrope. Treba čuvati evropske vrednosti Vojvodine, kaže Bojan Pajtić. Polaganjem venaca na trgu žrtva fašizma i u spomen parku na pravoslavnom groblju obeležen 9. maj, dan pobede nad fašizmom. Prvi kompost kamp u Srbiji je održan na Cvetnom salašu. Subotički školarci pokazali svoje umeće u kompostiranju. Poštovani gledalci, pratite infoblok Jueko televizije. Pokrajinski sekretar za zdravstvo i socijalnu politiku dr. Miloš Lučić danas je svečano otvorio u Subotičkom zdravstvenom centru novi odsek za hemodijalizu, čija je vrednost preko 20 miliona dinara. Također danas mesna zajednica GAT dobila je novu ambulantu sa savremenim prostorijama i aparatima, dok je u centru grada održan i bazar zdravlja. Danas je veliki dan za Evropu, a još veći za Subotički zdravstveni centar. Posle mnogo godina iščekivanja, nova ambulanta je otvorena za građane mesne zajednice GAT, gde gravitira stanovništvo, odnosno pacijenti, tri mesne zajednice. Stara, takozvana drvena ambulanta otišla je konačno u istoriju. Nova ambulanta finansirana je sredstvima Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo i socijalnu politiku, koju su pomogli sa oko 1,5 miliona dinara, kao i lokalna samouprava. Također, još jedan projekat je danas realizovan, a započet je 2001. godine, a to je odsek hemodijalize. Projekat je vredan oko 20 miliona dinara, također ga je finansirao Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo i socijalnu politiku, a veoma je važan za bolesnike. Pre svega jedan veći adekvatan prostor za bolesnike i za pružanje usluge hemodijalize, a s druge strane u stručnom pogledu veći kapacitet i mogućnost dijalize većeg broja bolesnika u nekom narednom periodu za 10-15 godina, jer je s tom idejom i građena, jel, s obzirom da je broj bolesnika svakom godinom sve veći i veći. 52 bolesnika se trenutno leči na hemodijalizi životne dobi od 20 do 60 godina. Nakon svečanog otvaranja modernog odseka hemodijalize, koji je građen za barem narednih 20 godina, delegacija pokrajine i zdravstvenog centra na čelu sa docentom doktorom Milošem Lučićem otvoren je i bazar zdravlja. Cilj ovakvih bazara je da približe, da kažem, zdravstvene radnike, da ih prikažu da su oni ipak otvoreni, nasmejani, spremni da pomognu, da odgovore na pitanja ljudima, da van tih sterilnosti, tih ambulanti i bolničkih zgrada i prostorija dođu u direktan kontakt sa ljudima koji brinu o njihovom zdravlju, znači, a ne samo kako se zove, zdravstvenih radnika, nego čak i socijalnih radnika, ima tu i psihologa i slično. 15. put se organizuje baza zdravlja, a u Subotici prvi put. Građani su bez zdravstvene knjižice, bez uputa i besplatno mogli da izmere šećer u krvi, krvni pritisak, da izmere telesnu masu i još mnogo toga. Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo i socijalnu politiku je prepoznao značaj jednog ovakvog projekta za građane Vojvodine. Upravo zbog toga smo prihvatili pokroviteljstvo nad celim projektom i ga finansiramo i ovde smatramo da on daje izuzetne efekte. Ovo je mesto gde se zaista vidi da su zdravstveni radnici zaista ljudi, kao i svi drugi, i da imaju svoju dušu, da budem pomalo poetičan, ali da kažem da je činjenica da i lekari, medicinske sestre i tehničari na ovom mestu pokazuju jedno drugačije lice sugrađanima, odnosno građanima Subotice, kao što je danas slučaj. Sledeći bazar zdravlja održat će se u Somboru, gde će učestovati i subotički lekari. Isplata prvog dela aprilske penzije počeće sutra putem banaka, dok će se dostave na kućne adrese obavljati od četvrtka. Ova isplata donosi povećanje ove prinadležnosti u iznosu od 8,34% od ukupnog iznosa, tako da će najmanja penzija sa povećanjem iznositi 6.910 dinara. Ovo je inače prvo povećanje u proteklih 6 meseci. Prvi korak ka stvaranju onoga što mi sada poznajemo kao Evropsku uniju učinjen je 9. maja 1950. godine. U Parizu toga dana i pored pretnje od izbijanja Trećeg svjetskog rata, koja se nadvijala nad celom Evropom, francuski ministar spoljnih poslova Robert Schuman je pročitao svjetskoj javnosti deklaraciju
kojom je pozvao Francusku, Nemačku i druge europske zemlje da udruže svoje industrije uglja i čelika u prvo konkretno stvaranje Evropske federacije. Svaka zemlja koja demokratskim putem odluči da pristupi Evropskoj uniji prihvata i njene fundamentalne vrednosti kao što su mir i solidarnost. Ove vrednosti se izražavaju kroz ekonomski i socijalni razvoj koji uključuje dimenziju životne sredine i regionalnu dimenziju, što su garanti za pristojan standard života za sve građane. Subotičani smatraju da treba svi da se zapitamo na koji način ulazimo u Evropu. Pa svakako razmišljajući o tome da kako krećemo prema Evropi i razmišljajući o tome kako smo tolerantni jedni prema drugima. Ništa nam se lepo ne dešava, sve je po starom, vlada ista, besparica. Nema nešto lepo da nas obraduje. Pa najbolje bi bilo da mladeća nekako uhvatimo i da isporučimo Evropi. To bi bilo veliko slavije, ja mislim. U prošlosti napori Evropske unije su se zasnivali na dominaciji jedne grupe država nad drugom. Savremene ambicije su potpuno drugačije. Izgraditi Evropu koja poštuje slobodu svih naroda koji je čine. Evropa samo po sebi nije cilj. Cilj su standardi koji postoje u Evropi. Ja sam ubeđen da mi kao grad možemo da uredimo i na našoj infrastrukturi, i na načinu života, i na uslovima života, da to bude na maksimalnom evropskom nivou. I naravno, u političkom smislu treba učiniti sve da Subotica zadrži duh tolerancije koje je i do sada imala, dakle da budemo međusobno tolerantni, jer ne vidim način kako možemo međusobno razjedinjeni i posvađeni da idemo u zajedničku i pomirenu Evropu. Uz očuvanje svojih posebnih vrednosti, običaja i jezika, građani Evrope treba da se u Evropi osjećaju kao kod svoje kuće. Želeći da istakne važnost tolerancije i međusobnog razumevanja kao pravih evropskih vrednosti, predsjednik Izvršnog veća Vojvodine Bojan Pajtić obratio se na mađarskom jeziku, ističući da je njegov važan zadatak da sačuva evropske vrednosti Vojvodine. Najvažnija evropska vrednost jeste multikonfesionalnost i multinacionalnost. Vojvodina je Evropa kičina. Vojvodina je Evropa u malom. Vojvodinában hatnyelvan hivatalos használatban, és azt a gazdagságot őriznünk kell. U Vojvodini je 6 jezika u zvaničnoj upotrebi i to bogatstvo moramo čuvati i sačuvati. Vojvodinában sok nép él, és ebben rejlik gazdagságai szépsége. U Vojvodini žive pripadnici mnogih naroda i upravo u tome leži njeno bogatstvo i lepota. Evropski pokret u Srbiji od 3. do 15. maja organizuje kampanju pod nazivom Dobar dan Evropo. TV kviz, tribine, izložbe i ulične manifestacije biće način da se građanima približi i objasni sve o putu koji Srbija treba da pređe do ulaska u Evropsku uniju i onome šta nas na tom putu očekuje. Danas je na Sunčanom satu održana akcija omladinske organizacije Lige socijaldemokrata Vojvodine Subotice povodom Svetskog dana pobede nad fašizmom i Dana Evrope, a akcija se vodila pod sloganom Subotica je Evropa. Prema rečima predstavnika Lige, Dan Evrope kod nas ne bi trebalo da se slavi, već da se tuguje, jer je Srbija u ovom trenutku dalje od Evrope nego ikada zbog stopiranja pregovora o pridruživanju Srbije Evropskoj uniji. A fašizam još uvek nije pobeđen jer fašističke organizacije nesmetano deluju, a optuženici za ratne zločine su na slobodi. Omladina Lige socijaldemokrata Vojvodine je ovim performansom pokušala da probudi proevropski duh mladih u Subotici, jer kako oni kažu, bar omladina treba da teži ka evropskoj integraciji. Dakle, možete vidjeti ovaj performans, to je stub sa glavnim gradovima Evropske unije i kilometražom od Subotice. Prosto da ljudi mogu da shvate da to i nije toliko daleko, da ta Evropa nije tamo neka Evropa, nego da su to naše komšije prema kojima mi treba da se otvorimo i ka kojima treba da stremimo. Polaganjem venaca na trgu žrtava fašizma i u spomen parku na pravoslavnom groblju, danas je i u Subotici obeležen 9. maj, dan pobede nad fašizmom. Drugi svjetski rat počeo je 1. septembra 1939. a završen je kapitulacijom Nemačke 9. maja, odnosno kapitulacijom Japana 2. septembra 1945. godine. U stradanju, kako do tada čovečanstvo nije vidjelo, ubijeno je 27 miliona vojnika i 25 miliona civila.
Vence su kod spomenika žrtvama fašizma položile delegacije lokalne samouprave, državnih organa, ruske ambasade u Beogradu, udruženja boraca, ratnih invalida i poštovalaca Narodno-oslobodilačkog rata, kao i deca iz osnovnih i srednjih škola iz Subotice. Na prostoru bivše Jugoslavije, treće zemlje po broju gubitaka tokom Drugog svjetskog rata u Evropi, život je izgubilo 1,7 miliona ljudi, preko 300 hiljada pod oružjem i 1,4 miliona civila. To su žrtve koje ne smemo zaboraviti. To su žrtve koje su, učestvujući u pobjedi koju danas obeležavamo, izvojevale mirno odrastanje generacijama rođenim nakon 45. godine. Neka mi je večna slava i hvala u ime generacije koje su odrastale u miru, spasavale i rađale svoju decu. Evropa kao da nije naučila lekciju, pa se u posljednje vrijeme ponovo budi avet prošlosti, i to širenjem nacionalizma, rasizma i ksenofobije, rekao je, obraćajući se prisutnima, predsjednik opštinske organizacije Subnora Vladimir Večić. On je također istakao da se posljednjih godina istorijske činjenice pokušavaju predstaviti na pogrešan način i da se tako želi negirati značaj narodno-oslobodilačke borbe. Pa se sve ovo sagrada, zaista je nevjerovatno da se posle 61. godine može govoriti o oslobodilačkoj borbi četnika od 41. do 45. godine. Ova vremenska distanca i obilje autentičnih izvornih podataka različitog porekla omogućavaju da se može utvrditi istina o jednoj velikoj istorijskoj pojavi koja će determinisati potonje tokove zbivanja. Stravičan prizor koncentracionih logora ostavili su neizbrisiv trag za sva vremena. Bile su to perfidne i sračunate manifestacije neljudskosti koja je bila srž terora i genocida. Po broju država, ljudi koji su u njemu učestvovali i po broju ljudskih žrtava i stepenu materijalnog razaranja, Drugi svjetski rat predstavlja najveći oružani sukob u istoriji čovečanstva. On po svojim posljedicama predstavlja jedan od najznačajnijih događaja u istoriji, a samim tim izvor bezbrojnih kontroverzi koje traju i dan danas. U toku su radovi na izgradnji kružnog toka u centru grada na raskrsnici između ulica Matka Vukovića i Štrosmajerove. Projekat staje 2,5 miliona dinara. U toku izgradnje kružnog toka funkcionisat će semafori na pomenutoj deonici, a zatim će se saobraćaj preusmeriti na raskrsnicu Beogradskog puta i ulice Blaška Rajića. Kako tvrde u Direkciji za izgradnju opštine i narednih građevinskih sezona, trebalo bi da se izgradi nekoliko ovakvih kružnih tokova u gradu. Ukoliko sve bude teklo po planu, radovi bi trebalo da budu završeni do 20. maja. Prvi kamp kompost tima Subotice održan je na Cvetnom salašu na Paliću. Učesnici kampa su učenici subotičkih osnovnih škola Ivan Milutinović, Sveti Sava, Matija Gubec, Žarko Zrenjanin, Sečenji Ištvan i Miloš Crnjanski, kao i Srednja politehnička škola. Na Cvetnom salašu održan je kamp kompostima u kome je učestvovalo 15 dece iz raznih škola u Subotici. Uz bogat program, mladi komposteri su svoje drugare učili šta znači kompostirati. S obzirom da je ovo veoma interesantno, preporučio bih i drugima i naravno predložit ću roditeljima da ovo probamo i kod kuće jer je veoma korisno. Da, naravno, mislim da je interesantno i da bi svi trebali da pokušaju. Ne samo zato što je zanimljivo, nego i zato što je korisno. Da priroda bude lepša, da ne bacamo smeće na sve strane, nego možemo i iskoristiti pametnije načine. Učenici koji pohađaju kamp bili su izuzetno zainteresovani da kompostiraju i nauče nešto novo o ovoj temi. Kada su stigli na Cvetni salaš, sakupili su otpad koji može da se kompostira i napravili komposter od drveta. Pa možda na samom početku su malo iznenađeni, ne znaju o čemu se radi, međutim čim shvate suštinu svega toga, onda im je izuzetno interesantno. I što je interesantno, pogotovo ih privuče taj deo da i drugima prenose šta se možemo da uradimo od organskog otpada oko nas. Cilj kampa je da deca shvate zašto se kompostira i na koji način to donosi dobrobit očuvanju zaštite životne sredine. Kompostiranje je vrlo važno da konačno shvatimo da organski otpad koji nastaje u domaćinstvima, pa da krenemo iz tog domaćinstva, treba da odvojimo i od njega napravimo korisnu organsku materiju, odnosno kompost, koji se koristi kao organsko đubrivo.
Ove godine, povodom Dana planete Zemlje, 22. aprila, Kompost tim Subotice je započeo svoje ovogodišnje aktivnosti, nakon čega je usledio kamp, a poseban program se priprema i za 5. jun, Svetski dan zaštite životne sredine. U toku je akcija uklanjanja šuta građevinskog materijala i drugog otpada sa javnih površina u gradu. Komunalni inspektori za sada opominju građane koji nisu uklonili otpad sa javnih površina, a ukoliko i u dogovorenom roku to ne urade, sledi prekršajna prijava. Kako saznajemo u inspekciji, ovo je četvrta godina kako inspektori redovno kontrolišu održavanje čistoće na javnim površinama. Kazne za pravna lica se kreću od 5.000 do 50.000 dinara, a za fizička lica od 1.000 do 5.000 dinara. U gimnaziji Svetozar Marković u subotu će biti održana Otvorena vrata. To je akcija prilikom koje svi učenici završnih razreda osnovnih škola imaju priliku da dođu u gimnaziju i da se kroz razgovor sa učenicima, profesorima i direktorom upoznaju sa školom i njenim programom rada. Đacima su vrata gimnazije otvorena u 9, 10 ili 11 časova. Na jubilarnom 50. festivalu muzičkih i baletskih škola Srbije, koji je ove godine održan u Zaječaru pre dva dana, učenica osnovne baletske škole Raičević Time Arančić osvojila je treću nagradu, dok su Milica Perić, Lucija Žunar i Neda Generailović osvojile pohvalu. Sve su učenice trećeg razreda u klasi nastavnice Jelene Vuković. Ovo je bilo 16. učešće Subotičke baletske škole na takmičenju koje okuplja baletske škole priznate od strane Ministarstva prosvete, kojih u Srbiji ima 4, a to su škole iz Subotice, Novog Sada, Pančeva i Beograda. Direktorka škole Milica Vasiljev-Raičević je izuzetno ponosna na svoje balerine i zadovoljna postignutim rezultatom. Ove nagrade koje smo ove godine dobili na Republičkom takmičenju prošlog meseca i sada na Republičkom festivalu su značajne prvo za naše učenike koji su ovde potvrdile taj trud i rad koji svakodnevno dolaze u našu školu, zatim njihovi roditelji isto mogu da budu zadovoljni, a naravno nastavnici i škola takođe, i na ovaj način mi smo potvrdili opravdanost postojanja ovakve vrste obrazovne ustanove u našem gradu gde se neguje klasični baletski izraz. U čitaonici Gradske biblioteke sutra u 19:30 nastupit će apsolvent Konzervatorijuma muzičke umetnosti iz Segedina Liszt Ferenc Kristina Vojnić-Hajduk. Ovo je njen diplomski koncert. Na programu su dela Paula Hindemita, Johana Sebastiana Baha i Williama Waltona. Ulaz je slobodan. Zbog radova na elektroenergetskim objektima, sutra će doći do prekida u isporuci električne energije u vremenu od 9:30 do 13:00 u naselju Gornji Tavankut, a od 8:30 do 12:00 u Subotici u Banijskoj ulici. Također sutra od 8:30 do 11:00 struje neće biti ni u Subotici i ulicama delu Mirka Bogovića, Puškinovom trgu, Ivana Gorana Kovačića, Šenojnoj, a od 11:30 do 14:00 u Subotici u Ustaničkoj, Ljubljanskoj, delu Mirka Bogovića, Luke Sučića, Marka Oreškovića i delu Matije Gupca od ulice Marka Oreškovića prema ulici Sonje Maninković. U nastavku infobloka slede sportske informacije. Bajmačka judo sekcija učestvovala je na 4. memorijalnom turniru u Kanjiži. Na takmičenju učešće su uzela 23 kluba sa 245 takmičara. Učestvovale su ekipe iz Mađarske i Srbije i Crne Gore. Od bajmačke sekcije najviše uspeha su imali u konkurenciji poletaraca Nemanja Dulić, koji je zauzeo prvo mesto, i Helena Kanjo do 28 kg treće mesto. U mlađim pionirima Ervin Kanjo zauzeo treće mesto u kategoriji do 30 kg, a u starijim pionirima David Gazdak takođe treće mesto, dok u kadetima Arpad Gazdak do 66 kg drugo mesto. A sada da vidimo i kako nas vreme očekuje sutra. Sutra se očekuje prolazno oblačenje praćeno grmljavinom, kišom i pljuskovima. Duvat će zapadni vetar, dok će pritisak biti oko normale. Minimalna dnevna temperatura iznosiće 10, dok će maksimalna dnevna dostići 20 stepeni Celzijusa. Biometeorološke prilike za sutra biće povoljne, te mnogi ljudi će se bolje osjećati. Jedinu poteškoću će imati hronični srčani bolesnici.
i mogli bi i drugi da primene znači ovaj kompost kako bismo imali što lepšu i čistiju životnu sredinu, to jest zajednicu u kojoj mi živimo. Poštovani gledaoci, na samom kraju današnjeg infobloka još jedno podsjećanje na najvažnije vesti dana. Svečano otvoren novi odsek za hemodijalizu u Subotičkoj bolnici. Vrednost investicije preko 20 miliona dinara. Danas se obeležava Dan Evrope. Treba čuvati evropske vrednosti Vojvodine, kaže Bojan Pajtić. Polaganjem venaca na Trgu žrtava fašizma i u spomen parku na pravoslavnom groblju obeležen 9. maj, dan pobede nad fašizmom. Prvi kompost kamp u Srbiji održan na Cvetnom salašu. Subotički školarci pokazali svoje umeće u kompostiranju. Pratili ste Infoblok i u Eko televizije. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program.